Dobar dan, hvala Šejla, hvala vama svima na odzivu na našu preskonferenciju povodom 100 dana rada u ovom Ministarstvu vanjskih poslova, a ja ću u uvodu reći i o nekoliko važnih stvari, o 100 dana rada Vijeća ministara koji je izabran u januaru ove godine. Prošlo nam je baš brzo, znači ovih 100 dana je jedan period koji je prošao jako brzo. U tih 100 dana Vijeća ministara održalo je 15 sjednica, usvojilo preko 400 dokumenata, od kojih su neki u ladicama stajali dugi niz godina. Da podsjetim još jednom, to je najbrže ikad izabrano Vijeće ministara u istoriji Bosne i Hercegovine. Budžet smo usvojili na vrijeme, što je presedan za bosansko-hercegovačke uslove političke. Uglavnom su to sukobi i konflikti koji vode ka tom famoznom privremenom finansiranju, a onda ono ograničava funkcionisanje državnih institucija. Velika je stvar da je taj budžet povećan za 244 miliona konvertibilnih maraka. Šta to znači? Možda najbolje svjedoče ljudi koji rade u državnim institucijama, ne samo zato što su njihove plate sada za nijansu bolje, nego zato što će u uslovi u kojima rade biti osjetno bolji. O tome vam mogu govoriti naši graničari, naši uposlenici u sigurnosnim agencijama, naši vojnici u oružanim snagama i svi drugi kojima smo, eto, barem za nijansu olakšali funkcionisanje u teškim političkim okolnostima, zahvaljujući kompromisima koje smo na početku ovog mandata napravili. Podsjetit ću da smo riješili neke tačke koje su stajale predugo, poput one kontakt tačke Europola, poput programa reformi koji je vrlo važan za naš europski put, zbog kojeg smo dobili neke pozitivne ocjene u Briselu, i niz drugih dokumenata. Još jednom da kažem, oko 600 dokumenata smo zatekli u ladicama zbog prethodnog mandata i političkih blokada koje su uglavnom obilježene protekle 4 godine. Druga strana ove priče ili argument važan koji želim da podcrtam jeste što sam i predsjednik političke stranke koja je učestvovala u formiranju vlasti na državnom federalnom nivou i u kantonima, i jako smo puno vremena posvetili tom dijelu posla. Naglašavam to zato što hoću da kažem da mi se čini da posao u Ministarstvu vanjskih poslova nije trpio. Zaista sam učinio maksimum napora da, baveći se tim političkim procesima, ni za nijansu ne ugrozim ili ne oštetim ovu važnu funkciju na koju sam imenovan u januaru ove godine, pa smo danas evo došli da ispričamo nešto od tih 100 dana rada. Najvažnija stvar koju smo učinili, a koju smo najavili, mogu reći brže smo ju učinili nego što smo se nadali, jeste da smo Bosnu i Hercegovinu vratili u fokus političke međunarodne scene, da je Bosna i Hercegovina ponovno važan faktor, sudionik, čimbenik na važnim destinacijama gdje se donose krucijalne odluke o svjetskom, evropskom, ali i poretku unutar same Bosne i Hercegovine. Postali smo nezaobilazan faktor i faktor bez kojeg više nikada neće biti napisan ni jedan izvještaj, ni jedan raport, ništa što se nas tiče, a da sami u tome nećemo učestvovati. Mogu reći, impresioniran sam lakoćom kojom dolazimo do sagovornika, i to još jednom potvrđuje koliko je ova zemlja interesantna i važna u svim geopolitičkim procesima, a koliko smo, čini mi se, propustili prilika da je tako važnom činimo i održavamo. Tako da danas možemo reći za ovih 100 dana da smo zaista Bosnu i Hercegovinu vratili u fokus, da idemo na važne destinacije. Ono što je najvažnije, da nam važni gosti dolaze. Ja već pamtim vaša lica, vas koji ste zaduženi za rad, pogotovo vas iz medija, za rad Ministarstva vanjskih poslova, jer smo se s ove ovdje govornice obraćali nekoliko puta sa super važnim gostima koji su u proteklom periodu Bosnu i Hercegovinu zaobilazili. Da budem iskren, plašio sam se da smo na nekoj agendi ili u nekoj vrsti tihih sankcija, jer nisam nalazio objašnjenja racionalna koja bi mi potvrdila činjenicu da Bosnu i Hercegovinu zaista zaobiđe svako ko može. I na prste jedne ruke može se nabrojati koji su nam to važni gosti dolazili u proteklom periodu. Mislio sam da negdje tamo neki veliki svjetski igrači za nas imaju neki crni plan. Međutim, danas svjedočim da je to zaista sve do nas, do ljudi koji vode ove institucije, do onih koji moraju uložiti angažman, koji se moraju kretati, koji moraju odlaziti, koji moraju promovisati ovu lijepu državu. I mislim da evo, za samo 100 dana mi danas potvrđujemo da smo u tom prvom, možda najvažnijem koraku zaista uspjeli. Nabrojat ću nekoliko važnih procesnih stvari. Recimo, taj razgovor sa državnim sekretarom Antony Blinkenom Sjedinjenih Američkih Država pokazuje povratak jačanja odnosa ili fokusa ili interesa administracije najjačeg svjetskog igrača i nama najvažnijeg vanjsko-političkog partnera. Njihov interes u direktnoj komunikaciji, zaista svjedočim još jednom, jako je bilo važno
da sam sa gospodinom Blinkenom razgovarao i dogovorio da ćemo se u narednom periodu vrlo brzo, vjerojatno, nadam se, sresti negdje dal na prostoru Europe ili Sjedinjenih Američkih Država, vidjet ćemo kako njihove obaveze zapravo i okolnosti dozvoljavaju. U ovom periodu naši susreti sa važnim europskim zvaničnicima nisu bili rukovanja po hodnicima. Nismo ju nigdje zaskakali, nismo nigdje i susretali na nekim marginama nekih konferencija. Imali smo ozbiljne bilateralne sastanke na kojima govorimo o odnosima zemalja, učvršćujemo, otvaramo nova poglavlja, otvaramo nove prilike, pogotovo za našu privredu. Pa sam se tako susreo sa ministricom vanjskih poslova Njemačke, sa ministrom vanjskih poslova Švedske 3 puta u ova 3 mjeseca. Da vas podsjetim da je Švedska zemlja koja trenutno predsjedava Evropskom unijom. Susreo sam se sa 2 puta sa ministrom vanjskih poslova Španjolske, zemlje koja će preuzeti predsjedavanje Evropskom unijom nakon Švedske. Susreo sam se nekoliko puta sa Tajanijem, ministrom vanjskih poslova Italije, sa ministrom vanjskih poslova Austrije, Schallenbergom, također nekoliko puta. Oni su se s ove govornice s ovog mjesta obraćali i našoj i regionalnoj, ali i evropskoj i svjetskoj javnosti. Susreo sam se sa našim važnim strateškim vanjskim partnerom Turskom. Nažalost, razlog odlaska bio je taj zemljotres koji se u Turskoj razorni desio, ali je ta bilaterala svakako bila planirana, taj susret također smatram jako. Ovdje se radi dan, noć, ovdje nema stajanja, buše, prave. Susreo sam se sa ministrom vanjskih poslova Mađarske, sa ministrom vanjskih poslova Bugarske, predsjednikom Bugarske, sa ministrom vanjskih poslova svih zemalja regiona, osim Slovenije. U stvari sa Tanjom Fajon susreo sam se nekoliko puta, ali to nije bio ni jedan zvanični bilateralan sastanak, ubrzo će uslijediti taj, ali nam je samo Slovenija u regiji ostala kao zemlja koju nismo posjetili na destinaciji. Oni sad isto tako imaju neke svoje procese, ali smo u stalnoj komunikaciji, zaista smatram jako kvalitetnim odnose sa Slovenijom. U posjetu nam je došao ministar vanjskih poslova Emirata nakon 14 godina. Hoću ovdje da podvučem jednu važnu stvar za Bosnu i Hercegovinu. U razgovoru sa svima njima rekao sam da će Bosna i Hercegovina kreirati svoju vanjsku politiku prioritetno i primarno vodeći interesa o građanima Bosne i Hercegovine, a sekundarno o vanjskim politikama nama dragih prijateljskih zemalja. I naišao sam na opšte odobravanje i niko nam nije rekao vi prvo morate pratiti našu vanjsku politiku pa onda svoju. Na pitanje zašto se to u prošlosti dešavalo, nisam dobio odgovor. Osim, po mom viđenju, nekog podaničkog pristupa nekog od rukovodilaca institucija u Bosni i Hercegovini koji bi se nekome dokazao, pa čak i na štetu Bosne i Hercegovine kad su to okolnosti, nažalost, kad su bile takve okolnosti. Dakle, to je vrlo važna činjenica. Osvrnut ću se i na taj odnos sa zemljama istoka u kojima smo gurali prečesto glavu neke njihove nesporazume da čak nismo znali ni ko je u pravu, ni zašto tamo guramo glavu. I zbog toga su nas ljudi zaobilazili. Mislim da smo u kratkom periodu vratili dignitet i dostojanstvo vanjske politike koja se kreira u Bosni i Hercegovini, u razgovorima sa političkim liderima u Bosni i Hercegovini, potpuno poštujući naše prijatelje širom svijeta i regionalne i one koji su malo dalje od Bosne i Hercegovine. Posebno smo fokus stavili na odnose zemalja regiona. Nije se to svakome svidjelo. Misle da su to slabosti, recimo. Kad obilazite često Hrvatsku, Srbiju, pogotovo Crnu Goru u nekim okolnostima, izbornim ili nekim drugim, ljudi to posmatraju kao moguću eventualnu slabost, neki to čak nazivaju podaništvom. Hoću da vam kažem nekoliko važnih informacija za građane Bosne i Hercegovine. Na sajmu u Mostaru najupečatljiviji dio obraćanja na mene je ostavilo i obraćanje Ane Brnabić o ekonomskoj saradnji Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. I molim vas da to podcrtate. Da smo mi Srbiji drugi izvozni partner, dakle jedina zemlja u kojoj Srbija više izvozi je Njemačka, druga je Bosna i Hercegovina. Da je Srbija nama treći, da dakle od zemalja u koje mi izvozimo Srbija nam je treći partner, da nam je Hrvatska u vrhu prioriteta izvoznih, da smo mi važan izvozni partner Hrvatskoj. I ako govorite o stvarima koje su za ljude u Bosni i Hercegovini bitne, one se sve vežu za ekonomiju. Mi samo ekonomijom i razvojem ekonomije možemo ljudima ponuditi bolji život u Bosni i Hercegovini, nikako to ne možemo svojim političkim svađama. A kad shvatite važnost ekonomskih odnosa na prostoru Balkana, Zapadnog Balkana ili Jugoistočne Europe, onda shvatate obavezu da se radi koliko god je to moguće na toj političkoj stabilnosti. Politička stabilnost je osnovni preduslov da bi ovdje došao turista, da bi bilo ko investirao. Bez toga je to nemoguće. Konflikti i svađe koje gledate svaki dan u medijima, koje kreiraju političari, otjeraše i
investitore i turiste, a posljedično naravno onda i ljude iz Bosne i Hercegovine, pa smo zbog toga prva država svijeta po odlasku mladih ljudi. Zbog toga smatram krucijalnim političku stabilnost regiona i dobre odnose sa Srbijom, Hrvatskom, Crnogorom, Sjevernom Makedonijom, Kosovom, Slovenijom i zemljama regiona, ostalim zemljama regiona Jugoistočne Europe. Dakle, na tome ću i dalje predano raditi, u to ću ulagati mnogo energije, jer smatram da nam to može doprinijeti osnovnom preduslovu za razvoj ekonomije Bosne i Hercegovine. Da vas podsjetim još jednom, u Briselu sam bio na sastanku, kad nas je kreditna agencija Standard Poor's upgradeovala za jedno mjesto u svom sistemu, ekonomisti investitori znaju što to znači i zašto. Dakle, samo zato što smo na vrijeme izabrali vijeće ministara. Dakle, to je bila jedina dijagnoza. Oni kažu samo zbog poboljšane političke stabilnosti. Da vas podsjetim da je u strategiji vanjske politike Bosne i Hercegovine to akcentirano na prvom mjestu. Politička stabilnost i sigurnost. Dokument koji je na snazi, dokument koji je usvojilo predsjedništvo, dokument koji je obavezujući za sve nas, obavezuje nas da kreiramo političku stabilnost. Ona se ne može kreirati provocirajući političke aktere, a to vam je ljudi prelako. To je lako. Ja sad odavde mogu izazvati uragan i dobiti politički poen, ali to neću raditi dok se ovim poslom bavim. Posebno je impresivno što smo u tim posjetama u nekoliko zemalja počastvovani prijemom najviših zvaničnika tih zemalja. Pa smo u Hrvatskoj, u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bugarskoj, pored ministara vanjskih poslova, dočekani od predsjednika država. To baš i nije diplomatska i politička praksa. To mogu reći da su čak i politički presedani. I još jednom ponavljam, nikog od tih ljudi lično ne poznajem, niti je neko čini uslugu meni lično. Oni su tu pokazali odnos i poštovanje prema Bosni i Hercegovini. Dakle, na sastanke na koje putujem, da čekuju nas najviši zvaničnici regiona, u ovom slučaju i Bugarske, kao jedne važne zemlje partnera. Nemam danas dovoljno vremena da i to eventualno dodatno objasnim. Ništa od toga ne bi bilo moguće da ovdje u ovoj zgradi ne rade vrijedni, pametni, hrabri, odgovorni ljudi u ovo pola ministarstva koje sam naslijedio. Ja nisam naslijedio ministarstvo, ja sam došao na pola ministarstva. Ovdje je od 204 po sistematizaciji, 69 fali, a 25 je dobilo rješenja u decembru prije mog dolaska da može ići u DKP mrežu. Dakle, 94 od 204 fali. Sa pola ministarstva smo uradili sve ovo što vidite ovih 100 dana. I zaista se zahvaljujem ljudima koji su vrijedno radili u protekla 3,5 mjeseca. Zaista, veliki dio posla, veliki obim. Radili su posao kolega kojih nema i još ću nekoliko stvari koje su tu zaista bile pokazatelji zašto stvari ovdje nisu funkcionisale. Ima primjer u kojem je ovdje, neću govoriti imena, bivša ministrica od svog vozača napravila svog pomoćnika. U jednom procesu koji je moguć i legalan, koji daje diskrecijalno pravo i meni da uradim danas isto, ali to je pokazatelj kako se ljudi odnose prema instituciji. U ovoj instituciji su ljudi unaprijeđeni, oni koji su političkim linijama dolazili pa su brzo postajali najviši rang ministar savjetnik i zapravo su stajali rame uz rame s doajenima ovog posla koji su uložili dugo vremena, energije i znanja da bi došli do te titule. Dakle, našli smo jedan haos u smislu ljudskih resursa, to je bila zaista katastrofa. Da ne otvaram priču o popunjenosti naših DKP-a, o tome kako su ove regionalne ambasade krcate, tamo su pune, tamo nema olovka gdje stati, jer je to blizu, jer su tu dobri prihodi, jer se tu mandatu može dobro zaraditi, tu idete privilegijom uglavnom, neću da povrijedim neke ljude koji su tamo zasluženi. Dakle, to vam je, a drugi problem imate recimo u nekoj Otavi, u Kanadi, u kojoj moramo zatvoriti ambasadu, u kojoj ne može ambasador je sam, jer tamo neće niko. Ovdje ne postoji sistemski uređeno ništa. Sve je diskrecijalno pravo mene lično danas na ovoj poziciji i mojih prethodnika. Da ne bi bilo da mi samo pričamo, formirali smo jednu ozbiljnu radnu grupu pravnika koji rade pro bono. Ljudi koji su iz mog ličnog iskustva eksperti iz ove oblasti javne uprave reforme, i oni rade na dokumentu koji sistemski rješava problem potreba DKP-a, načina slanja u DKP i donošenje niza akata koji nedostaju Ministarstvu vanjskih poslova, koje ćemo, ako Bog da, u skorom roku u ministarstvu urediti i donijeti. Da ne bi više nikada prostom voljom mojom, neko meni simpatičan, išao na neku važnu destinaciju. Ne postoji ni jedan akt koji ništa, osim državnih propisa na koje se mi pozivamo u nekom dijelu javne nabavke i državne službe. Dakle, ništa. Ovdje je sve, kako kaže resorni ministar, ministarka, pa ste tako i gledali ovu rašomonijadu dešavanja u samom ministarstvu. Donosimo još jedan strateški dokument. Amel Kovačević je danas sa nama,
on radi na dokumentu koji je strateški dokument iz oblasti ekonomske diplomatije. Dakle, jedan ozbiljan dokument koji ćemo u završnoj fazi dati na razmatranje ekspertima iz ove oblasti koji će se potruditi da on dobije taj završni finalni oblik. Sarama i Đelaludin Hodžić koji ima zadatak da napravi to isto u polju kulturne diplomatije. Te dvije teze i te dvije oblasti ne postoje kao sistemski riješene stvari u ovom ministarstvu. To sve prati naša nova reorganizacija. Radimo na novom pravilniku o sistematizaciji i unutar njega rješavamo sva ova poglavlja o kojima govorimo. Zadnji pravilnik, ne znam kad je, 2005. kad je donesen, prepoznaje ovo ministarstvo samo sa 4 sektora, jedno je od najvećih ministarstava, a vrlo je teško i skromno organizovano, tako da radimo i na tom strateškom dokumentu i u punom je zamahu i taj dio priče, uz sve ovo što vidite da su naše aktivnosti na terenu. Još jednom hoću da podcrtam važnost ljudi koji ovdje rade, zamjenika Brkića, mojih pomoćnika, koji su u svojim sektorima, koji zaista nisam prepoznao niti jedan motiv bilo koga od njih da rade bilo šta pogrešno, iako se mi oko nekih stvari ne slažemo, znamo mi dobro to i na kolegijima. Uveli smo i taj famozni kolegij, pa se u ovom ministarstvu mi sastajemo, barem jednom u 15 dana, a to nije prije bila praksa. Dakle, ovi ljudi koji ovdje vidite u prvom redu su pomoćnici, neki su od njih po ovlaštenju, jer to nije bilo riješeno sistemski, još jedno, ali mogu reći da je ta hemija i svih ovih ljudi u ovoj zgradi zaista, po mom mišljenju, kao rukovodioca na jednom visokom nivou. Dobro, rekao sam da mi šapću to što ne budem znao. Latan je zadužen i ostali. S ovog mjesta su dva važna govornika poslala tu poruku usklađenosti vanjske politike Bosne i Hercegovine s Evropskom unijom. Mi smo potpisali sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, zemlja smo kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, imamo usvojenu strategiju vanjske politike, ona ističe sad, ona je, da podsjetim, u nadležnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine, nadamo se da će za naredni period donijeti istu takvu, ministarstvo stoji na raspolaganju, radit će svoj dio posla. Jedan od osnovnih preduslova da biste koračali prema Evropskoj uniji jeste ono što Evropska unija od nas traži, a to je usklađenost naših politika, posebno u sektoru vanjske i sigurnosne politike sa Evropskom unijom. Ona je u 2021. godini bila 43,4% usklađena sa Evropskom unijom, u 2022. je bila 85,42% usklađena, u 2023. od kad sam na čelu ovog ministarstva, ona je 100% usklađena sa vanjskom politikom Evropske unije. To su one teme u kojima mi možda nekad kao čovjeku neće odgovarati stav Evropske unije, jer je možda neka od zemalja koja nam je u prošlosti negdje pomogla, sa kojom smo mi u dobrim odnosima, srcu mi prirasla, ali će Bosna i Hercegovina i u tim situacijama pratiti vanjsku politiku Evropske unije. Sve dok se Bosanci i Hercegovci ne odluče da Evropska unija nije naša konačna destinacija i dok eventualno mi svi zajedno ne odaberemo drugu. Na svakom sastanku smo zato dobili pohvale, a unutar Bosne i Hercegovine vidjeli ste, bilo je komešanja, meni prigovora, zašto sam davao instrukcije da se na glasanjima ministar Alkala i neki drugi prati vanjska politika Evropske unije. Danas još jednom podlačim zašto je to važno, a to ste ovdje čuli od ministra vanjskih poslova Španjolske i od Bilstroma koji je ministar vanjskih poslova Švedske, zbog čega i u kojoj mjeri je to važno. Dakle, to je još jedna vrlo važna komponenta. Hoću da kažem još jednu stvar, tiče se vas medija, mislim da smo bili dostupni uvijek. Mislim da ovdje nikada niste imali nikakvu tabu temu, da nije bilo nikada da neku informaciju niste dobili, ne znam da li su baš sve u real time-u stizale na vaše adrese, ako jesu, volio bi da mi nastavku preskonferencije neko kaže da li ima bilo kakav problem sa komunikacijom unutar ministarstva, sa mnom lično, sa zamjenikom, pomoćnicima ili sa bilo kim od ovih uposlenika, nemam takav dojam, mislim da tu isto tako ovi vrijedni ljudi rade dobro svoj posao. Pred nama su, još smo nekoliko stvari otvorili koje smatram važnim, pa ću polako to privoditi kraju. Obišao sam nekoliko univerziteta bosansko-hercegovački, nastavljam sad sa Banja Lukom, sa Mostarom i sa drugim. Želimo da se u ovoj oblasti prodrma, razdrma ta kritička misao, pogotovo mladi ljudi. Činim se 25. imamo goste iz Tuzle, ovdje dolazi nam sa univerziteta, mladi ljudi sa kojima o tome razgovaramo. Animirat ćemo i druge da nam ovdje dolaze da posjećuju, jednako u svakom dijelu Bosne i Hercegovine, ovo je ministarstvo države Bosne i Hercegovine. Provociramo akademsku zajednicu, vidjeli smo neke kritike, neke su zaista bile vrlo korektne, zvaćemo ih na razgovore da sa njima, da im prezentiramo našu viziju vanjske politike Bosne i Hercegovine, da kažu gdje to griješimo, da li je greška to jačanje regionalne saradnje, pa da nam kažu neke argumente koje možda tu eventualno nismo vidjeli.
pozivam vas da pratite javne konkurse. Ovo što smo govorili, ovdje su ljudi, većina nije bila na ugovorima o djelu. Pokrivali smo, jedva smo se, da žargonom kažem, da izvinete, skrpili smo se da ovdje neke osnovne stvari funkcionišu. Nama 6 ljudi ima tamo na telefonskoj centrali po sistematizaciji da bi ona normalno funkcionisala, da bi nas neko iz Kanade, iz nekih drugih vremenskih zona mogao dobiti, ljudi moraju dežurati. Kad sam došao, bila su 4, pa su onda još 2 dobila rješenje da negdje idu. Skoro da smo morali zaključati ministarstvo. To su neke stvari koje banalne su, ali pokazuju u kakvom stanju je to pola ministarstva koje sam zatekao funkcionisalo. Sistemski rješavamo novim pravilnikom, sistematizacijom i konkursima. Trenutno pozivam vas da obavijestite javnost da je raspisano 18 mjesta u Ministarstvu vanjskih poslova, da će tu biti izabrana najbolja djeca, najbolji i pametni ljudi. Moram voditi računa po zakonu da to bude multietnično, da bude etnička zastupljenost ispoštovana, ali će te komisije imati zadatak da odaberu najbolje mlade ljude da osvježimo ovo ministarstvo. Imate pravo svi predlagati, svi i mi koji ovdje radimo i vi koji ste iz medija, da taj konkurs bude transparentan, da tamo dođu oni koji vrijede i koji znaju. Za razliku od dosadašnjih praksi, ja neću nikada napraviti ovo što sam ovdje zatekao, nego suprotnim primjerima želimo da pokažemo da se stvari mogu raditi drugačije. Naši naredni planovi su, imali smo još nekoliko teških tema, ove situacije su pokazale efikasnost tog ministarstva, spašavanje naših ljudi u ovim kriznim situacijama, tu smo imali ovaj Sudan, ili tako, i još neke u kojima smo u kontaktu sa drugim međunarodnim prijateljima, sa njihovim ambasadama uspjeli pomoći ljudima da se izvuku iz tih ratnih područja i zaista, i to mogu naglasiti, zaista jako dobru komunikaciju. Naredni naši planovi su da u okviru Sarajevo Business Foruma sad ćemo održati nekoliko važnih bilateralnih sastanaka, dolaze nam važni gosti i mi smo neke od njih animirali, dolazi nam ministar vanjskih poslova Belgije u narednom periodu vrlo brzo, ponovo će ministar Osmani u okviru ove OSCE-ove konferencije biti u Sarajevu naš gost sa kojim ćemo ovdje imati, ja mislim, ponovo zajedničku preskonferenciju, sve ovo u narednih 10 dana. Globsek je u planu u Slovačkoj, jedna velika konferencija na koju vjerovatno putujem ako se zadrži nivo gostije u koji je najavljen. Planiramo posjetu Velikoj Britaniji, to sam preskočio, nekoliko važnih sastanaka sa ministar Doherty je bio jedan od prvih naših gostiju ovdje, državni ministar Velike Britanije, sa gospodinom Stuart Peachom sastali smo se bilateralno također u Minhenu i jako važna destinacija nam je London, tamo putujemo u junu, čini mi se, zlatane. 12. juna putujemo, u Portugal putujemo, razgovarao sam telefonski s ministrom vanjskih poslova Portugala. Slovenija, kao što smo govorili, sad imaju oni neke svoje unutrašnje administrativne stvari, pa ćemo činiti se opet u junu prema Sloveniji. Imamo ministarski sastanak u Budvi, planiram posjetu zemljama zaljeva, planiram posjetu Egiptu u oktobru i novembru. Tražimo još uvijek adekvatan termin, čekamo od njih. Planiramo posjetu Sjedinjene Američke Države, to je generalna skupština. Tako je. Dakle, i vjerovatno prije toga mogući susret negdje na polju, na prostoru Europe sa državnim sekretarom Blinkenom ili eventualno u Sjedinjenim Američkim Državama ako se za to otvori mogućnost. Zakon o vanjskim poslovima je jedan od nultih prioriteta, ulažemo maksimum napora, pravimo kompromise da dobijemo taj dokument koji Bosni i Hercegovini zaista nužno treba u oblasti edukacije. Jučer smo održali sastanak koji nije bio praksa. Dakle, nekad jeste, možda prije 2 godine nekad napravljena neka online konferencija sa ambasadorima iz cijele DKP mreže i konzulima. Fantastičan sastanak. Ljudi su kreativni, inovativni. Moram tu izraziti svoje zadovoljstvo. Nemam problem ni sa jednim ambasadorom. Ne postoji niko ko ne komunicira sa svojim matičnim ministarstvom. Različite poglede koje vi znate da su unutar Bosne i Hercegovine, ne mogu reći prirodni, ali su politička realnost na vrijeme obilježavanja 11. jula, na neke druge stvari, ja njih ne mogu promijeniti. Ja ne mogu promijeniti, ni educirati, ni prevaspitati nikoga, ali mogu uspostaviti normalan nivo komunikacije shvatajući neke naše razlike. Dakle, to su ljudi koji vrijedno rade, koji se odazivaju, koji su profesionalci, koji nas dočekuju onako kako u knjigama diplomatije piše, nemam primjedbu niti na jednog. Jučer sam razgovarao sat i pol, trebalo nam je 5 koliko su ljudi imali ideja, koliko je tu dobrih stvari. Jedna od njih jeste ta njihova kontinuirana edukacija. Ovdje postoji nešto što se zove ideja da se desi neka diplomatska akademija. Nećemo čekati jer je to ogroman proces. Mi ćemo vrlo brzo uvesti sistem online edukacije naših predstavnika u DKP mreži u polju, pogotovo ekonomske diplomatije i drugih procesnih stvari koje su njima jako bitne. Mi ne utičemo na izbor ambasadora, ni konzula.
još jednom da podvučem, jer ljudi misle da se iz ovog ministarstva oni delegiraju. Za većinu njih sam pročitao iz medija da su imenovani. Imam danas sastanak sa predsjednikom, članom predsjedništva Bećirevićem i nekim ambasadorima. Mi ćemo svoj dio posla i u tom polju odraditi. Njihova edukacija bit će također jedan od prioriteta. Eto ga, ja za uvod imam ovoliko, ima vjerovatno neki pitanja, vrlo rado ćemo odgovarati, ne žurim nigdje i dostupni smo za sva vaša pitanja.